Gdje je novinarstvo uoči još jednog dana novinara, pokušali su da odgovore predstavnici crnogorskih medija i sindikata. Niska prosječna plata, pogotovo u manjim privatnim medijima, najveći je problem novinara, ali i napadi na medijske poslenike koji su se preselili u online prostor. Tokom prošle godine je registrovao 16 slučajeva napada na novinare i medije. Nije bilo fizičkih napada, ali zato raste broj online prijetnji. Policija i tužilaštvo su procesuirali i riješili dio slučajeva, ali zabrinjava njihovo nereagovanje u nekim drugim slučajevima, iako se prijetnje pojedinim medijima i novinarima konstantno ponavljaju. Problema, ali i izazova u medijima svjesna je i ministarka čiji je ovo resor i poručuje da je najvažnija bezbjednost novinara. Želim da vam obećam da 44. vlada Crne Gore neće zatvarati oči pred ovim izazovima. Naša poruka je jasna. Čvrsto stojimo u svoj medijski sektor i vas kao čuvare i one koji stoje u odbrani istine. Iako je Crna Gora napredovala na listi indeksa medijskih sloboda, postavlja se pitanje koliko novinari zaista rade bez pritisaka sa strane. Ja ne bih rekla da se novinari u Crnoj Gori mogu osjećati potpuno slobodno, možda sam ja idealista, pa kažem potpuno slobodno da rade svoj posao baš bez pritisaka. Mislim da su itekako izloženi velikim pritiscima, pogotovo različitih političkih i ekonomskih centara moći. Ono što je meni jako žao što među nama, koji smo u tom položaju vrlo nezavidnom, da među nama svim nema solidarnosti. Na forumu Gdje je novinarstvo danas postavilo se pitanje ministarki medija u vezi s javnim servisom i navodnom nepoštovanju odluke suda povodom izbora generalnog direktora. Opet je sve u rukama pravosuđa. Dakle, pravosnažna presuda jeste. Ja u najkraćem nemam nikakve ingerencije daljega, da kažem, miješanja u ono što će da uradi savjet. Ove druge revizije i šta je tužilaštvo, to pravosuđe će da odredi. Ipak ono što je u nadležnosti ministarke jesu medijski zakoni. Već sutra će se sastati radna grupa, a cilj su bolji propisi kako bi svi bili zadovoljni.